U Ministarstvu unutrašnjih poslova kantona Sarajevu jutro su nastavljena saslušanja u slučaju ubistva Dženana Memića. U 10 sati sa davanjem iskaza počela je suspendirana sutkinja Suda Bosne i Hercegovine Dalida Burzić, bivša glavna tužiteljica tužilaštva kantona Sarajevo. Saslušano će biti ukupno pet osoba, pri čemu je potvrđeno da je tužilaštvo BiH pokrenulo dodatne aktivnosti na istrazi, koja se odnosi na krivično dijelo ubistvo Dženana Memića. Dalida Burzić je u vrijeme kada je Dženan Memić nastradao bila glavna tužiteljica tužilaštva kantona Sarajevo. Iskaz će danas dati i bivši komesar Ministarstva unutrašnjih poslova kantona Sarajevo Vahid Ćosić. Tužilaštvo BiH je, podsjećamo, prošle godine donijelo naredbu o provođenju istrage protiv Dalide Burzić, bivše glavne tužiteljice tužilaštva kantona Sarajevo, ali i bivšeg komesara Vahida Ćosića, tadašnjeg tužioca Merisa Ćate, policajca Sakiba Kreme i vještaka Ševala Kovačevića. Kako nezvanično saznajemo, istraga će biti proširena na još mnogo osoba. Tužilaštvo sada vodi obsežnu istragu o ubijstvu i tu se očekuje podizanje optužnice.